Ukoliko će Bosna i Hercegovina da postoji, ona mora da bude komotna za sve. Mi nemamo apsolutno ništa protiv bilo kojeg Bošnjaka na bilo kojem dijelu Bosne i Hercegovine. Činimo sve što činimo za svakog građanina Republike Srpske, činimo za svakog Bošnjaka u Republici Srpskoj. Nismo nikada blokirali ni jednu odluku u zajedničkim institucijama u Sarajevu za bilo kojeg građanina u ovoj zemlji koja će na bilo koji način njemu da donese nešto dobro. Ma pojašnjavamo mi to na svakom mogućem mjestu. Problem je, ponovit ću, što stranci konstantno imaju razumijevanje za takve bolesne ambicije, nerealne ambicije, ne znam nija kako da izove. Gospodine Kovače, Kotljerov plan je bio podjela Bosne i Hercegovine. Evo, vi ste rekli tačno kako je trebalo biti podijeljena. Znači, Hrvatima 24%. Hrvatima 12. 12%, Bošnjacima, tada muslimanima 44%. Srbima 44%. Podjelu Bosne i Hercegovine u Sarajevu nikada niko. A šta imaju danas? Šta imaju danas? Ne znam, to pitajte njih. Danas imaju Republiku Srpsku koja je de facto država koja je 49% teritorije Bosne i Hercegovine. Imaju Federaciju Bosne i Hercegovine koja je vjerovatno najkomplikovaniji državni sistem u Evropi.